Ova tri dana sajma imali ste priliku vidjeti da su naše reporterske ekipe u svim dijelovima sajmišta i nastoje vam prenijeti atmosferu. Kolegica Emina Ramić posjetila je štand općine Modriča, pa pogledajmo šta je zabilježila. Nalazim se na štandu opštine Modrića, moram da kažem da su zaista bogato dekorisali, znači da se imaju čime i pohvaliti. Ali šta se to tačno i ko se sve okupio na ovom štandu, kazat će nam domaćin, načelnik Jovica Radulović. Dobar vam dan i dobrodošli u naš Gradačac. Dobar dan vama i svim gledalcima i slušalcima televizije Tuzlanskog kantona. Ja kažem, evo, bogatstvo jedno pravo se vidi na ovom štandu, znači da ste doveli dosta privrednika, poljoprivrednika sa sobom. Tako je, već evo drugu godinu, odnosno već drugu godinu i mog mandata na čelu opštine Modrića, mi smo se odazvali pozivu Gradačačkog sajma i hvala i gradonačelniku Dervišagiću. I moram ovom prilikom reći da Modrić i Gradačac zaista imaju izuzetno, neću reći korektne, nego izuzetno dobre odnose i naša saradnja na svim poljima svakim danom je sve veća. Mi smo evo drugu godinu, kažemo ovdje, imamo 7 izlagača na ovom štandu. Zastupljeni smo od poljoprivrede, proizvodnje, imamo ekološke proizvode, naše domaće proizvode poljoprivredne. Imamo ovdje, naravno, i što je zanimljivo, jednog proizvođača magarećeg mlijeka koji je strašno bio evo tražen u vrijeme COVID-a još uvijek. Kažu da je to prijeki lijek za imunološki sistem za našu djecu. I naravno imamo daleko, nadaleko poznat, sada već svjetski brend Monogram rakije. Svi ovi naši izlagači naravno ovdje su i prate opštinu Modrića na svim sajamskim manifestacijama i njima jedno veliko hvala. A opština Modrića radi onaj posao za koji je zadužena, da bude servis svojih građana i da pomogne evo i na ovim sajamskim manifestacijama da pokažemo šta to imamo. Kažete i prošle godine ste bili ovdje, evo vas opet ove godine. Kako ocijeniti sajam ovaj uopće i reći o značaju sajmova za koje se smatralo da će nestati? Međutim, ta komunikacija face to face čini mi se ne može da se izbjegne i bez nje se ne može. Tako, evo, krenut ću od vašeg posljednje konstatacije. Bez obzira što živimo u 21. vijeku koji je, dakle, gdje smo preplavljeni modernim tehnologijama i svim mogućim konekcijama, ipak ta veza i razgovori i poslovni licem u lice daju najbolje rezultate. Gradačac, šta reći o Gradačačkom sajmu, nego 49. put, naš najbolji bosansko-hercegovački sajam, sajam sa tako dugogodišnjom tradicijom i zato kažem velika je čast učestvovati na njemu, biti pozvan, naročito kao opština. Evo mi smo dobili poziv kao opština Modrića da učestvujemo i ono što generalno sajmovi mogu u ovo vrijeme jeste da još više povežu ljude, da svim ovim našim privrednicima i onima koji rade, bave se nekim biznisom u ovo doba krize, svakako daju jedan iskorak i da nađu svoje mjesto na tržištu. Zato je njihov značaj zaista veliki. Onda uživajte i ove godine. Svakako, a vama, dragi gledatelji, poziv da posjetite ovaj štand kada budete bili u Gradačcu.